Dragi slušalci, sada je tačno 15 sati 56 minuta, ovo su talasi radio stanice Zenit 88,5 MHz FM. A evo sada na liniji imamo gospodina Petra Vujovića, guslara, koji će nam reći nešto više o jednom velikom festivalu koji će se održati sutra uveče u pozorištu Kuli. Petre, zdravo! Dobar dan! Možeš li nam reći malo više o tome, o ovom festivalu guslara? Mislim, ovo je prvi put da se u Kuli tako nešto dešava. Pa, tačno je to. Mislim, mogu da napomenem da je sutra taj prvi festival pokrajinski udruženja guslara Vojvodine po prvi put održava, jer to je jedna novina koja je sad inače u guslarstvu, u ovoj našoj uranijem obliku, dok je bila Jugoslavija, bio je samo jedan festival koji se održavao na saveznom nivou. Sada, pošto je nove propozicije, organizuje se taj prvi festival na nivou Vojvodine, odakle će najbolji i najuspešniji otići na savezni festival koji se održati krajem septembra u Podgorici. O ovom festivalu mogu da kažem da održat će se sutra. Festival počinje ujutru od 9 časova, pa uveče, kada se stvari u 9 časova, u 10 časova počinje audicija, gde je prijavljeno do sada negde oko 41 guslar iz 5 društava Vojvodine, to jeste društvo Marko Miljanović Kule, društvo Guslarsko društvo Njegoš iz Vrbasa, Guslarsko društvo Njegoš iz Pazove, da. Onda Guslarsko društvo Branko, Branko Radičević iz Nove Pazove, Njegoš iz Pančeva i Guslarska sekcija Petar Perunović, Perun iz Zrenjanina. Pa evo, ovo je divna prilika za sve ljubitelje ovog lepog, starog, narodnog instrumenta da čuju najbolje guslare koji se mogu čuti ovde u Vojvodini. Eto tako, želimo im da... Kada tačno počinje... Finalna večer počinje u 20 časova. U finalu mogu da kažem da će učestvovati posle audicije 15 najboljih guslara, od kojih će se... nakon obavljene finalne večeri žiri odabrati 5 najboljih guslara, gde će se dodeliti za prva 3 mesta i nagrade, skromne nagrade, to su umetničke slike, sa osvrtom još za najstarijeg i najmlađeg učesnika guslarske večeri, odnosno ovoga finalnog takmičenja. Odredile su se 2 nagrade, gde su sponzori tehnika iz Kule, Beočarsko društvo tehnika iz Kule sponzoriše najmlađeg učesnika, fabrika armatura Istra najstarijeg učesnika. Pa ništa, evo ostaje nam jedino da pozovemo naše slušaoce, sve one koji vole ovaj lep, stari narodni instrument i lepu epsku poeziju, da dođu u subotu uveče u Kulsko pozorište i da uživaju. Ako bi mogao još samo... Izvoli. Posebno bi se zahvalio u ime koordinacijog odbora svim sponzorima, a ima ih dosta sa teritorije Kule i Vrbasa. Posebno bi se zahvalio generalnom pokrovitelju festivala, to jeste Kula Kralja iz Kule. Baš divno da ima ljubitelja umetnosti u Kuli toliko i u Vrbasu. E, tako, hvala ti mnogo, Pero. Hvala i vama. Hvala, zdravo. Understand that I've got to be sure.